Uvertira u 45. festival filmskog scenarija je koncert glumice Mine Lazarević, koja će od 19 časova na Trgu kulture pevati pesme iz filmova. Na istom mestu od 20 časova je defile učesnika festivala. Tada će crvenim tepihom proći glumci i autori filmova iz glavnog festivalskog programa. Svečano otvaranje jubilarnog festivala je od 20 časova i 30 minuta na letnjoj pozornici, kada će biti dodeljena i nagrada za doprinos scenariju Mihićevo Zlatno pero. U takmičarskom programu 45. festivala filmskog scenarija učestvuje 9 filmova. Prve festivalske večeri biće prikazani Nečista krv, Greh predaka i Južni vetar 2, Ubrzanje. Za nagrade festivala nadmetaće se i Jedini izlaz, Oaza, Lihvar, Živ čovek, Prolećna pesma, Vikend sa Ćaletom i Ime naroda. Projekcije filmova na letnoj pozornici počinju u 20 časova i 30 minuta. O dobitnicima nagrada odlučivaće tročlani žiri u kojem su Radoslav Zelenović, Ivana Vujić i Aleksandar Đaja. Ove godine je organizovani konkurs za najbolji scenario koji će biti otvoren do 30. avgusta. Snimanje filma prema pobedničkom scenariju finansiraće produkcija Apolon. Tradicionalni simpozijum, star koliko i festival filmskog scenarija, bavit će se dokumentarnim opusom filmskih stvaralaca iz Češke škole. Biće organizovana i letnja škola filmske dramaturgije, koja je deo festivala od 1996. Na pratećem programu su i škola filmske kritike, radionica Kako se gleda film, promocije knjiga o filmu i filmskim stvaraocima i izložba filmskih plakata od 1945. do 1970. U programu Preko plota planirane su projekcije crnogorskog filma Dohvati nebo i hrvatsko-švajcarske koprodukcije Mare. Festival će biti zatvoren 18. avgusta proglašenjem pobednika i muzičko-poetskim programom Nagrađenima u čast. Dešavanja na 45. festivalu filmskog scenarija slušaoci Radio Vrnjačke Banje moći će da prate na 90,5 MHz zahvaljujući festivalskom radiju. Svakog dana od 10 do 12 časova u otvorenom studiju na terasi hotela Fontana od 13. do 18. avgusta pred mikrofonom će se smenjivati autori i protagonisti filmova i učesnici pratećih programa.